primjer Ibrahima ibn Edhema. Ima li neko ovdje od nas da nije čuo za Ibrahima ibn Edhema? Pobožnjak djela selefa, iz rekajka, iz ahlaka, ne postoji ni jedno djelo kad se spominje rekajk, da se ne spominje ime Ibrahima ibn Edhema. Slično kao Hasan Basri i kao Ibn Kajim, Ibn Taymi i tako da. Ovaj čovjek je bio u svoje vrijeme u Horosanu, bio je emir. Bio je oficir. I bio je veliki pijenica. Kad je svaku večer ljudi odlaze u to vrijeme, svaku večer kad ljudi odlaze na jačiju, on svoje društvo okupi pred mesčidom, kafana i po cijelu noć pije. Prko se na taj način Allahu Đelešanu. Međutim, jedan dan je on sišao u čaršiju i naišao je na jedan papir na zemlji, pa je se sagao da vidi šta je. I vidio je papir na kome piše Allahovo ime. Subhanallah, uzvišeno Allahovo ime na zemlji, pod nogama ljudi, pa je uzeo taj papir, stavio ga u džep i otišao je kući i ostavio ga na rafu. I navečer kad je zaspao, čuo je glas koji ga doziva i kaže mu: o ti koji si podigao Allahovo ime, papir na kojem piše Allahovo ime, Allah će podići tvoje ime. Allah će uzdići tvoje ime. I kad se probudio, bio je sasvim drugi čovjek. Razmišljao je dugo, uzeo abdest i zovnuo ljude koji su bili prvi ljudi kod njega, što je on bio emir, i rekao jednom svom slugi, kaže: ako neko bude pitao za mene, nemoj nikom ništa govoriti. Reci: doći, ja ću se vratiti. Pa je otišao na brdo, dugo ibadetio, zikrio i nakon nekog izvjesnog vremena skrasio se i došao je u Bagdad i postao jedan od najučenijih i najpobožnijih ljudi. Dakle, zbog njegove iskrenosti prema Allahu Đelešanuhu i iskrene tobe, Allah Đelešanuhu ga uputio i hvala Allahu koji prima tobe od svojih iskrenih robova.